Matematika za osmi razred. Osna simetrija. Prvi dio. Česte su slike simetrije u prirodi oko nas. Odrazi su to krajolika na mirnoj površini vode. Najčešće su to lijepe slike. Sve su to primjeri osne simetrije. Kada govorimo o osnoj simetriji u matematici, onda je definiramo na sljedeći način. Neka je u ravnini zadan pravac O. Preslikavanje koje svakoj točki A te ravnine pridružuje točku A crtica iste ravnine. Tako da je pravac O simetrala dužine A A crtica nazivamo osna simetrija ili zrcaljenje. Pravac O zovemo os simetrije. Točka A crtica je osnosimetrična slika točke A s obzirom na pravac O. Konstrukcija osnosimetrične slike točke. Prvi primjer. Konstruirajmo osnosimetričnu sliku točke A u odnosu na pravac O zadane na slici. Dakle, imamo pravac točku A. Konstruirat ćemo sliku točke A u odnosu na pravac O tako da povučemo okomicu na pravac O kroz točku A. Nakon toga ćemo na toj okomici označiti točku A crtica koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka A. Pokažemo to koristeći geometrijski pribor. Povučemo pravac O, označimo točku A, nakon toga povučemo okomicu na pravac O kroz točku A. Uzmemo šestar i vrh šestara stavimo u točku koja je presjek okomice i pravca O. Otvorimo šestar do točke A i prenesemo na drugu stranu i označimo točku A crtica. Time smo dobili osnosimetričnu sliku točke A u odnosu na pravac O. Drugi primjer. Konstruirajmo osnosimetrične slike točaka A, B i C u odnosu na pravac O zadane na slici. Radimo na isti način. Okomica na pravac O kroz točku A i označimo točku A crtica koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka A. Okomica na pravac O kroz točku B pa označimo točku B crtica koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka B. Točka C leži na pravcu O. To znači da će točka koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka C također ležati na pravcu O. Evo kako ćemo to raditi koristeći geometrijski pribor. Povučemo pravac O i označimo točke A, B i C. Povučemo okomicu na pravac O kroz točku A, a zatim šestarom odredimo točku koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka A. To je točka A crtica. Dalje, povučemo okomicu kroz točku B na pravac O, pa šestarom odredimo točku koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka B. Označimo je sa B crtica. A točka C i točka C crtica se poklapaju jer obje leže na pravcu O. Sljedeći primjer. Konstrukcija osnosimetrične slike dužine. Rekonstruirajmo
osnovsimetričnu sliku dužine AP u odnosu na pravac O zadane na slici. Sada ćemo naći osnovsimetrične slike točaka A i B, pa ćemo dobiti dužinu koja je osnovsimetrična dužini AB. Povučemo okomicu na pravac O kroz točku A, povučemo okomicu na pravac O kroz točku B, pa označimo točku A crtica koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka A. Isto tako označimo točku koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka B. I dobili smo dužinu A crtica, B crtica. Evo kako to radimo koristeći geometrijski pribor. Nacrtamo pravac O i dužinu AB. Nakon toga okomicu na pravac O kroz jednu krajnju točku dužine, pa onda kroz drugu krajnju točku dužine, a onda šestar odredimo točku koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka B, a onda isto tako jednako udaljena od pravca O kao i točka A. Dobili smo točke A crtica, B crtica, odnosno dobili smo dužinu A crtica, B crtica koja je osnovsimetrična dužini AB. Evo sada zadaci za vas. Precrtajte u bilježnicu, pa nacrtajte osnovsimetričnu sliku točke u odnosu na zadani pravac. I drugi zadatak, precrtajte u bilježnicu, pa nacrtajte osnovsimetričnu sliku dužine u odnosu na zadani pravac. Konstrukcija osnovsimetrične slike trokuta. Primjer četvrti. Konstruirajmo osnovsimetričnu sliku trokuta ABC u odnosu na pravac O zadanog na slici. Sada ćemo, kao i malo prije, povući okomicu na pravac O kroz točku A i odrediti točku A crtica koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka A. Nakon toga povući okomicu na pravac O iz točke B, pa odrediti osnovsimetričnu sliku točke B, odnosno točku koja je jednako udaljena od pravca kao i točka B. I na posljedku okomicu kroz točku C na pravac O, pronaći osnovsimetričnu sliku točke C, odnosno točku koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka C. Dobili smo točke A crtica, B crtica i C crtica, odnosno dobili smo osnovsimetričnu sliku trokuta ABC u odnosu na pravac O. Evo kako to radimo geometrijskim priborom. Nacrtamo pravac O i zadani trokut ABC. Sada crtamo okomice na pravac O kroz točku A, tako da dobijemo osnovsimetričnu sliku točke A u odnosu na pravac O, odnosno točku koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka A. Označimo je sa A crtica. Zatim crtamo okomicu na pravac O kroz točku B. Po šestarom određujemo točku koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka B. Dobili smo osnovsimetričnu sliku točke B u odnosu na pravac O. Pa crtamo okomicu na pravac O kroz točku C. Šestarom određujemo točku koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka C. Dobijemo točku C crtica koja je osnovsimetrična slika točke C. Spojimo točke A crtica, B crtica i C crtica, pa smo dobili trokut A crtica, B crtica, C crtica, koji je osnovsimetrična slika trokuta ABC. Sljedeći primjer. Konstruirajmo osnovsimetričnu sliku trokuta ABC u odnosu na pravac O zadanog na slici. Sada je slika malo drugačija. Ovo je pravac sječe, trokut ABC, ali radimo na sličan način. Nacrtamo okomicu na pravac O kroz točku A
dobijemo točku A crtica, nakon toga okomicu na pravac ovo kroz točku B, pa dobijemo točku B crtica i crtamo okomicu na pravac ovo kroz točku C, dobijemo točku C crtica. Spojimo te tri točke, pa smo dobili osnu simetričnu sliku trokuta ABC u odnosu na pravac O. Evo kako to radimo geometrijskim priborom. Nacrtam trokut ABC i nakon toga povučemo pravac O koji će biti os simetrije. Povlačimo okomice na pravac O kroz točku A i šestarom određujemo točku A crtica koja je osno simetrična točki A. Nakon toga povlačimo okomicu kroz točku B, pa šestarom određujemo osno simetričnu sliku točke B u odnosu na pravac O. Označimo je sa B crtica. Povlačimo okomicu na pravac O kroz točku C nakon toga šestarom određujemo točku koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka C. Označavamo je sa C crtica i spojimo točke A crtica, B crtica, C crtica pa smo na taj način dobili osnu simetričnu sliku trokuta ABC u odnosu na pravac O. Zadaci za vas. Precrtajte u bilježnicu pa nacrtajte osnu simetričnu sliku trokuta u odnosu na zadani pravac. Konstrukcija osnu simetrične slike kružnice. Primjer 6. Konstruirajmo osnu simetričnu sliku kružnice K u odnosu na pravac O zadanog na slici. Ovdje imamo istaknutu točku S koja je središte kružnice. Pa ćemo naći osnu simetričnu sliku te točke S u odnosu na pravac O. Povučemo okomicu na pravac O kroz točku S. Odredimo točku S crtica koja je osnu simetrična slika točke S. A nakon toga opišemo kružnicu jednakog radijusa kao i početna kružnica K sa središtem u točki S crtica. Pa smo dobili osnu simetričnu sliku kružnice K u odnosu na pravac O. Evo kako to radimo geometrijskim priborom. Označimo točku S i opišemo je kružnicu. Povucimo pravac O koji će biti os simetrije. Nacrtajmo okomicu na pravac O kroz točku S. Podredimo točku S crtica koja je osno simetrična slika točke S. Izmjerimo radijus kružnice pa upišimo kružnicu istog radijusa sa središtem u točki S crtica. Dobili smo kružnicu K crtica koja je osno simetrična slika. Konstrukcija osno simetrične slike pravca. Primjer 7. Konstruirajmo osnovno simetričnu sliku pravca P u odnosu na pravac O zadanog na slici. Kao što znate, pravac je određen sa dvije točke. Pa ćemo na pravcu P proizvoljno označiti dvije točke A i B. Sada ćemo pronaći osnovno simetrične slike tih točaka u odnosu na pravac O. Povučemo okomice na pravac O kroz točke A i B i odredimo točke A crtica i točka B crtica. Kroz njih povučemo pravac P crtica koji je osno simetrična slika pravca P u odnosu na pravac O. Obratite pažnju na točku koje se pravci P i O sjeku. To je točka u kojoj će se sjeći pravci O i P crtica. Ako se sjetite prvog primjera, vidjeli smo da točka koja leži na osi simetrije ima osnu simetričnu sliku koja također leži na osi simetrije.
Evo kako to radimo geometrijskim priborom. Nacrtamo pravac P i pravac O koji će biti os simetrije. Na pravcu P označimo dvije točke, A i B, a onda tražimo osnu simetrične slike točaka A i B u odnosu na pravac O. Šestarom odredimo točku A crtica koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka A. Onda crtamo i okomicu kroz drugu točku. Pa šestarom odredimo točku koja je jednako udaljena od pravca O kao i točka B. Dobili smo točku B crtica. Povučemo pravac koji prolazi kroz točke A crtica, B crtica i označimo ga sa P crtica. Uočite da pravac P crtica sječe os simetrije O u istoj točki u kojoj pravac P sječe os simetrije O. Što znači da je bilo dovoljno odrediti jednu točku na pravcu P, pa naći njoj osnu simetričnu sliku u odnosu na pravac O, a zatim povući pravac P crtica kroz tu točku i sjecište pravca P i pravca O. Evo zadaci za vas. Četvrti zadatak. Nacrtaj dva usporedna pravca i odredi osnu simetričnu sliku jednog pravca s obzirom na drugi pravac. Peti zadatak. Nacrtaj tri nekolinearne točke. To su točke koje ne pripadaju istom pravcu, A, B i C, a zatim odredi simetralu dužine A, B, pa nakon toga nacrtaj osnu simetrične slike točaka A, B i C u odnosu na tu simetralu. I šesti zadatak. Nacrtaj trokut A, B, C i opiši mu kružnicu. Zatim nacrtaj pravac P koji ne sječe tu kružnicu. Odredi osnu simetričnu sliku trokuta A, B, C i kružnice u odnosu na pravac P. Kad riješite te zadatke, proučite primjer prvi i primjer drugi, pa riješite zadatak treći na sljedećoj poveznici.